Iako je obnova starog puta od Podgorice ka Danilovgradu više puta najavljivana, na rekonstrukciju će se ipak sačekati. Miodrag Petrić ovdje živi 30 godina i kaže polako gubi nadu da će se nešto zaista uraditi. Do današnjeg dana niko nije došao iz vlasti da nam objasni ili da ne pozove, da kažu šta namjeravaju, kako namjeravaju. Evo ovdje su crtali kako se zovu te mjere. Oni su, evo vidite, od 2,5 metra valjda ima tu ušli. Do danas zaustavljen je rad jer imovinsko ništa nije riješeno. Niko niti dolazi, niti poziva da objasni bar nama ovoj kući. Da ih niko nije obavijestio, potvrđuje i komšija Momčilo Popović, koji ističe da je glavni problem cijena otkupa zemljišta. Jedan put su pravili mjerenja, ušlo se u posjede. Znam da je neka brojka bila 40 eura po kvadratu da se to plati, međutim, do dana današnjega nema ništa od toga. Oni grade dolje, taj put vredi čudo. I za mještane, i za građane, i za sve, ali da kogu rade. Budući da cijena koju su im ponudili nije prihvatljiva, jer objašnjava Miodrag, nije adekvatna tržišnoj vrijednosti u odnosu na ostala prigradska naselja, nada se da neće morati opet sve sami da završavaju. Sami smo dovodili vodu, sami smo dovodili telefone u inflaciju, sami sve to, eto one mučili. To je sve završeno, to je... Drugo nema šta. Sad samo još put da se završi. Put. Vidjet ćemo kako će to ići, te ponude kako oni. To je, narod je nezadovoljan za te ponude, jer čuje se da na drugim lokacijama kao Zlotice ili šta ja znam, Donja Gorica, Gornja, ne znam i sad, da su do 160 eura išli po kvadratu, a ovdje je valjda, koliko sam čuo, 45. Šta će biti? Niko da pozove, da se razgovara, da se vidi šta, kako. Završetak ove dugo očekivane dionice planiran je u decembru ove godine. Za sad jedino napreduju radovi na vijaduktu, a ostalih pomaka nema. Mještani su i pored svih obećanja spremni za dogovor. Oni su počeli dolje, put mosta. Odavno se čeka ovaj put. Ovaj put je još bio u planu kada je do KP doma postavljeni trotoari i sredina sve. Samo da se napravi, da se nađe neki zajednički jezik s mještanima, sa drugog izbora nema. Tender za rekonstrukciju dionice od Rogama do Spuža u dužini od 5 km nekoliko puta je poništen. I dok su nam iz opštine Danilovgrad i Podgorica kazali da nisu nadležni za ovaj put, iz uprave za saobraćaj objašnjavaju da su zadovoljni dosadašnjim rezultatima te se nadaju da će sve biti gotovo do kraja ove ili početka naredne godine.